Dobro večer, vrijeme je za centralnu informativnu emisiju televizije OBN. Ja sam Adrijana Kurtiša i vijesti dana. Od potpisivanja Daytona do danas, Republika Srpska čini što je moguće više da oslabi državu, izjavio potpredsjednik Republike Srpske Rami Salkić. Jedan državljanin Bosne i Hercegovine sa mjestom prebivališta u Sloveniji smrtno stradao u lančanom sudaru. Islamska država objavila video snimak na kojem njen pripadnik na francuskom prijeti napadima protiv Zapada. Rusija negira da je njen avion narušio vazdušni prostor Turske. Turski predsjednik upozorio zvaničnu Moskvu da će morati da snosi posljedice. Od potpisivanja Dejtonskog mirovnog sporazuma do danas u različitim intervalima i intenzitetima BH entitet Republika Srpska čini što je više moguće da oslabi državu i da u tom procesu postigne samostalnost, izjavio je danas potpredsjednik Republike Srpske Rami Salkić. Govoreći o temi entitet protiv države na nedeljnoj sesiji Asocijacije nezavisnih intelektualaca Krug 99, Salkić je rekao da su na BH političkoj sceni od 2010. na snazi javno proklamovani stavovi čelnika RS-a o zagovaranju podjele i nestanka države. Uporedo sa takvom retorikom, kako tvrdi Salkić, vlasti u RS-u čine sve kako bi otežali i onako teške uslove za život Bošnjacima i Hrvatima nastanjenim u tom entitetu. U entitetu Bošnjaci pa i Hrvati gotovo da ne mogu dobiti zaposlenje u javnim ustanovama na nivou entiteta pa do nivoa opština, ne mogu biti zaposleni u vladi Republike Srpske, u agencijama i svim drugim institucijama. Salkić je dodao da se svakodnevno pretresaju objekti Bošnjaka povratnika u Republici Srpskoj. Navedeni elementi, kako kaže, ukazuju na istrajavanje vlasti RS-a da onemoguće život svima onima koji nisu Srbi, koristeći čak i medije koje redovno izvještavaju tako da su Bošnjaci opasnost po Srbe i po entitet. Ovu priliku koristim da pozovem vlast u entitetu da s tom politikom prestanu, da energiju koju ulažu na podjelu ove zemlje počnu ulagati na integraciji ove zemlje, na jačanju demokratskih kapaciteta ove zemlje. Kada je riječ o najavljenom referendumu u RS-u, Salkić ističe kako javnost o tome sluša godinama i vjerovatno je da će se to nastaviti dok je na vlasti aktuelna politička garnitura. Nikakav referendum ne može ugroziti evropski i NATO put Bosne i Hercegovine. Oni mogu usporiti, ali mi idemo putem koji je definisan i vjerujemo da ćemo stići tamo u Evropsku uniju, rekao je Ramiz Salkić. Jedan državljanin Bosne i Hercegovine sa mjestom prebivališta u Sloveniji smrtno je stradao u lančanom sudaru na primorskom autoputu u Sloveniji, potvrđeno je Srni iz Ministarstva vanjskih poslova Bosne i Hercegovine. Ambasada Bosne i Hercegovine u Sloveniji dobila je ovu zvaničnu informaciju od Generalne policijske uprave MUP-a Slovenije. Ambasador Bosne i Hercegovine će u narednim danima pružiti neophodnu pomoć porodici nastradalog te ostati u kontaktu sa zvaničnim organima kako bi eventualno dobili informaciju o drugim državljanima Bosne i Hercegovine koji su bili učesnici udesa. Saobraćajna nesreća dogodila se jučer oko 14 sati kada se sudarilo oko 70 vozila uključujući 4 kamiona i autobus. Prema najnovijim podacima u nesreći je poginulo 4 ljudi, oko 30 je povrijeđeno. To je najteža do sada nesreća u Sloveniji prema broju vozila. Na posljednjoj sjednici općinskog vijeća Stari grad prihvaćen je prijedlog da se kroz odluku koja reguliše zakup poslovnih prostora onemogući otvaranje kladionica na zaštićenom području Baščaršije, dok je drugom odlukom zabranjen rad kladionicama u krugu od 50 metara od obrazovnih institucija, te je uvedena posebna tarifa za zakupce koji se bave igrama na sreću. Ovim odlukama Stari grad Sarajevo konačno nastoji regulisati ovu problematiku, dok se zagovornici slažu da bi i ostale opštine u Bosni i Hercegovini trebale pratiti ovaj primjer, te vjeruju da bi se ovo pitanje moglo regulisati i na višim nivoima, poput kantonalnih ili entitetskih. Htjeli smo makar taj dio na neki način da pokušamo da ispravimo, da utječemo na opštinu, da se na području, tom zaštićenom području Baščaršije, djelatnosti koje su neprimjerene za sam
ambijent, taj neki historijski baš čaršije u budućnosti ne dozvoljavaju. Mislim da je pravi smjer zapravo da idemo u ove neke civilizirane, da tako kažem, mjere, da se uvedu određene restrikcije, da se kladionice ne mogu nalaziti blizu obrazovnih institucija, također blizu institucija kulture, blizu vjerskih institucija, to su neke upitne stvari koje trebamo ograničiti i koje svaka lokalna zajednica, ali više i nivoje vlasti trebaju na svoj način da se suoče sa tim problemom. Nažalost, loša socijalno-ekonomska situacija je glavni razlog zbog kojih građani posjećuju kladionice. Kako kažu sagovornici, ovo je samo jedan mali doprinos kako bi se regulisala ova oblast te sklonile kladionice iz blizine škola, kulturnih i drugih značajnih institucija. A ovdje neko uzma velike pare pa zato to radi. I varaju, i ovu djecu nagovaraju. I ko uniđe u jednom kladionicu, on može zaboraviti na platu i na sve, i djeca i žena kući što čekaju ručak, mogu sve to zaboraviti. A što samo na području Bašaršije, što ne na području Bosne i Hercegovine? Pa to je zlo kojeg bi trebalo ukloniti. Prema planu potrebno je dati rok od nekoliko mjeseci do kada bi trebalo zatvoriti postojeće kladionice u blizini obrazovnih institucija i na području same Baščaršije u Sarajevu, pošto je nemoguće u kratkom roku ukloniti navedene objekte. U moskovskoj fabrici u kojoj je izbio požar, vatrogasci su pronašli tijela 12 osoba, objavila je jutros ruska agencija RIA Novosti, pozivajući se na izvore bliske istrazi. Policija provodi istragu kako bi utvrdila uzroke smrti i da li je požar podmetnut. Istraga je pokrenuta pod sumnjom na namjerno uništenje ili oštećenje imovine, što je dovelo do smrti ljudi i drugih teških posljedica. Na zgarištu je pronađeno nekoliko izvora vatre, pa istražni organi sumnjaju da je požar možda namjerno podmetnut da bi se prikrio neki zločin, rekao je izvor iz policije za agenciju TAS. Dodao je da za sada nije poznato da li su žrtve poginule u požaru ili su ubijene ranije. Vještaci rade na tome da to utvrde. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je danas da nijedan ruski avion nije narušio vazdušni prostor Turske. Turski predsjednik upozorio je zvaničnu Moskvu da će morati da snosi posljedice ukoliko ruski avioni nastave da narušavaju vazdušni prostor te zemlje. Izvještaji Turske o navodnom narušavanju vazdušnog prostora su neosnovani i predstavljaju propagandu. Turski vazdušni prostor nije narušila ruska letačka grupa razmještena u Siriji, rekao je portparol Ruskog ministarstva odbrane Igor Konašenkov. Tursko ministarstvo vanjskih poslova saopštilo je ranije da se incident sa ruskim vojnim avionom desio jučer i da je letjelica dobila više upozorenja turskih radarskih jedinica. Nijedan od tih radara ne može da ustanovi vrstu i pripadnost letjelice, da li je ruska ili takozvane koalicije predvođene SAD-om protiv Islamske države, dodao je Konašenkov. Turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan upozorio je zvaničnu Moskvu da će morati da snosi posljedice i da se s tim u vezi želi sastati sa svojim ruskim kolegom Vladimirom Putinom, prenosi Reuters. Rekao sam našem ministarstvu vanjskih poslova da prenesu moju želju da se lično sastanem sa Putinom. Do sada nije bilo odgovora, rekao je Erdoğan novinarima na aerodromu prije odlaska u posjetu u Latinskoj Americi. Ovu povredu vazdušnog prostora do kojeg je došlo uprkos svim našim upozorenjima na ruskom i engleskom jeziku smatramo naporom Rusije da izazove eskalaciju krize u regionu, istakao je turski predsjednik. Ukoliko Rusija nastavi sa povredama turskih prava na suverenitet, bit će primorana da snosi posljedice, upozorio je Erdoğan. Islamska država je objavila video snimak na kojem njen pripadnik na francuskom prijeti napadima protiv Zapada i egzekucijama otpadnika i špijuna u Iraku. Snimak je jučer postavljen na internet stranicama, a navodi se da ga je napravila medijska služba IDIL-a u iračkoj provinciji Nineveh. Na snimku pripadnik IDIL-a koji govori francuski nosi masku, vojnu uniformu i pištolj, a ispod maske se može vidjeti njegova plava kosa. On na snimku prijeti da će IDIL izvesti napade zbog kojih će Zapad zaboraviti napade od 11. septembra 2001. godine u Sjedinjenim Američkim Državama, kao i pariški masakr. On također tvrdi da koalicija na čelu sa SAD-om koja se bori protiv IDIL-a u Siriji i Iraku neće biti u stanju da pobjedi tu militantnu grupu.
Po svemu sudeći, video je načinjen nakon pariških napada od 13. novembra, u kojima je ubijeno 130 osoba, a odgovornost je preuzeo upravo IDIL. Aktuelni Zika virus mogao bi postati veća zdravstvena globalna prijetnja od smrtonosnog virusa Ebole, koji je prošle godine u afričkim zemljama odnio preko 11.000 života. Zbog globalnih putovanja naučnici upozoravaju kako se virus može pojaviti bilo gdje u svijetu. Da je ovaj stav u vezi Zika virusa široko rasprostranjen kod visokih svjetskih zdravstvenih radnika, izjavio je Jeremy Farrer, specijalista za infektivne bolesti i šef organizacije Wellcome Trust, jednog od najvećih humanitarnih istraživačkih centara u svijetu. Kako prenosi britanski The Guardian, još uvijek nema nikakvih izgleda da bi se uskoro moglo pronaći efikasno rješenje ili vakcina protiv Zika virusa. Zika virus, koji se prenosi sa komarca na čovjeka, registrovan je prvi put 1940. godine u Ugandi, odakle se proširio cijelom Afrikom. Zbog globalnih putovanja naučnici upozoravaju kako se virus može pojaviti bilo gdje u svijetu. Opasni virus prenosi isključivo komarac koji živi u urbanim sredinama tropskih područja. Agresivno grize tokom dana, a prenosilac je i žutice, kostolomne denga groznice i virusa čikungunje. Za ovaj virus ne postoji vakcina, dok ne postoji lijek ni za liječenje virusa. Simptomi obično uključuju groznicu, osjep, bol u zglobovima, crvenilo i bol očiju, bol u mišićima, glavobolju i povraćanje. Simptomi obično počinju 3 do 7 dana nakon uboda komarca. Pored uboda, ovaj virus se prenosi i širi transfuzijom krvi, ali i spolnim kontaktom. Virus je prošle godine eskalirao u Brazilu, gdje je registrovano više od 2400 slučajeva u 20 brazilskih država. Najveći dio pacijenata bile su porodilje sa povišenom temperaturom, osipom i glavoboljom. Ustanovljeno je kako Zika virus izaziva povećanu mikrocefaliju, neurološki poremećaj koji može dovesti do nepotpunog razvoja mozga kod novorođenčadi. Bosna i Hercegovina nalazi se na nezavidnom 13. mjestu u svijetu po korištenju duhana, čime je situacija u vezi s upotrebom duhanskih proizvoda u zemlji dostigla katastrofalne razmjene. Poručeno je danas sa obilježavanja dana bez cigarete u organizaciji Proija. Prema podacima Proija iz 2015. godine, gotovo 44,1% odraslih stanovnika BH entiteta Federacije Bosne i Hercegovine su stalni pušači, od čega svaki drugi muškarac i svaka treća žena. Također, skoro 50% zdravstvenih radnika u Federaciji spada u red stalnih pušača, iako su upoznati sa štetnim posljedicama koje ima duhanski dim. Podaci pokazuju i kako svaki stanovnik, aktivni pušač u našoj zemlji, godišnje u prosjeku ispuši 2278 cigareta. Kutija cigareta u zemlji u prosjeku košta 4 konvertibilne marke, što znači da građani Bosne i Hercegovine za duhan dnevno potroše u prosjeku 4,76 miliona maraka. Veliki problem u našoj zemlji predstavlja neprovođenje zakona koji omogućava pušenje na javnim mjestima. Kako je istaknuto u javnosti, je široko rasprostranjeno mišljenje kako je pušenje prihvatljivo, pri čemu se zanemaruju činjenice o štetnosti. Ova kampanja nije da zaustavimo pušenje, već da adresiramo problem posrednog pušenja koji imamo u Bosni i Hercegovini. Ovo je prva javna kampanja koja se zove Smeta mi, i ona planira da okupi pored sebe sve ljude koje smatraju da njihova djeca treba da živi u zdravom okruženju, koje poštuju pravo, ljudsko pravo na čist zrak, koji brine se o svom zdravlju i o zdravlju ljude pored sebe. Udruženje Proi je danas predstavio prvu veliku javnu kampanju o problemu upotrebe duhanskih proizvoda i posrednog pušenja pod nazivom Smeta mi. Građani koji se uključuju u kampanju putem društvenih mreža pozvani su da se bore za zaštitu prava nepušača na svim javnim mjestima gdje su izloženi duhanskom dimu. U velikom broju zemalja danas se obilježava Nacionalni dan bez cigarete, tokom koga se pokušava educirati stanovništvo o opasnostima koje prijeti pušačima, ali i onima koji se nazivaju pasivnim pušačima, kolateralnim žrtvama pušača. Prema najavama meteorologa, uslijed porasta emisija stakleničkih plinova i atmosferskog fenomena El Niño, globalna temperatura značajno će porasti u narednih 12 mjeseci.
Prema podacima Državnog meteorološkog zavoda Velike Britanije Met Office, nastupajuća godina bit će značajno toplija, sa tim da nije precizirano za koliko stepeni. Stručnjaci za porast temperature na globalnom nivou najviše krive El Niño, globalni atmosfersko-okeanski fenomen u tropskom dijelu Tihog okeana. Njega je, prema pisanju The Guardiana, stvorilo globalno zatopljenje, a meteorolozi tvrde da bi on u dogledno vrijeme mogao biti najveća meteorološka pojava ikada. Trenutni uslovi u ekvatorijalnom pojasu Tihog okeana podsjećaju na one iz 1997. godine, kada je pokrenut najveći El Niño 20. vijeka. Uslijed ovog fenomena istočni vjetrovi na Pacifiku slabe, pa se valovi tople vode šire prema Južnoj Americi, gdje dolazi do povišene površinske temperature vode. Fenomen uzrokuje izuzetno tople zime te velike suše u brojnim zemljama svijeta. Navodno je El Niño već u ranoj fazi prepoznat u nekim zemljama koje se bore sa sušom, nestašicom vode i požarima uslijed suhog tla. I za kraj ćemo o vremenu. Sutra se u našoj zemlji očekuje umjereno do pretežno oblačno vrijeme. Nešto više oblačnosti očekuje se u centralnim, južnim i zapadnim dijelovima, gdje mjestimično može pasti i malo kiše. Tokom dana postepeno razvedravanje. Jutarnja temperatura od 2 do 8, na jugu od 5 do 9 stepeni. Najviša dnevna od 10 do 17 stepeni. Toliko u centralnoj informativnoj emisiji. U nastavku slijede sportske aktualnosti. Doviđenja.